Jedan od najvažnijih fudbalera Crvene zvezde, El Fard Ben, doživio je smrtni slučaj u porodici. Naime, njemu je preminuo otac, a trener Dejan Stanković je dozvolio ovom igraču da se vrati kući. To znači da će propustiti narednu utakmicu Crvene zvezde protiv TSC u Bačkoj Topoli u okviru 29. kola Super lige Srbije.